Nadam se da ste uživali u ovom predivnom spotu, a u nastavku emisije moj i vaš gost jeste vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Subotica Gas, Dragan Božinović. Dobar dan. Dobar dan. Evo, prošle nedelje zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave na čelu sa gradonačelnikom obišli ste jednu od pet škola koje ste gasifikovali. Jeste, obišli smo jednu od reprezentativnijih škola. Mi smo uspeli da završimo taj proces gasifikacije koji je bio planiran prošle godine. U pitanju su pet škola, odnosno osam stambenih objekata koje su izvršile zamenu svog grejanja i očekujemo efekte već u ovoj narednoj grejnoj sezoni. Tamo je već rečeno da očekujemo da to budu značajni efekti, a da te efekte treba sagledavati u svetlu buduće potrošnje, dakle broj godina narednih koji će te škole koristiti to grejanje, pomnožen sa uštedama, da će veoma, nadamo se, značajne cifre i ubeđeni smo da će to tako biti. U poslednje vreme svedoci smo da cena gasa dosta varira. Čas pojeftini, čas poskupi. Mislim, nije to veliki neki procenat kad se sabere, ali nekako deluje nam nestabilno. Što možemo očekivati u narednom periodu? Pa u narednom periodu, nažalost, možemo očekivati da cena gasa postepeno se povećava, odnosno da klizi, da prati kurs dinara prema dolaru. Naime, sve do prošle godine cena gasa se menjala nekoliko par puta u toku godine. Međutim, ove godine glavni snabdevač i najveći snabdevač javnih distributera Srbijagas iz Novog Sada u saradnji i uz odluku Vlade Republike Srbije odlučila je da sve disparitete dinar-dolar i ostale uslove koje se vezuju za nabavku gasa prenese na javne distributere, što će reći u praksi na građane i na krajnje potrošače. To znači da na kraju svakog meseca, odnosno početkom svakog meseca, Srbijagas pogleda na kursnu listu, ustanovi koliki je paritet, koliki je kurs dinara prema dolaru i taj paritet odmah primeni u fakturu koju istog dana šalje javnim distributerima. Šta se dalje dešava? Javni distributeri imaju po odluci Agencije za energetiku prava da jedan deo od tog povećanog kursa prenesu na cenu, međutim, to prenošenje na cene je i u procentima manje nego što se poveća kurs, a istovremeno ono se prolongira od dana primene cene, nove cene gasa za mesec do dva dana. Tako da sad, recimo, imamo da aktuelna cena za naše građane, to ih najviše interesuje, 46,03 dinara. Ona će se od 1. oktobra promeniti za dinar i 30 para, to je 2,86%, a već od 15. novembra promenit će se još za dinar i 60, odnosno za 3,30%. Naviše ili naniše? Naviše, nažalost, dinar u odnosu na dolar. Nisam primetio ove godine da je bilo kakvih kretanja naniže. Jednostavno, cena gasa ove godine, nabavna cena gasa je 9 puta promenjena prema svim javnim distributerima. I 9 puta praktično bi trebalo da bude korekcija cene. Nije bilo toliko, bilo je 3-4 puta. U narednoj godini sledi nas nova izmena, novo stanje, sledi nam ulazak u tržište gasa i to će biti značajno drugačije nego što su okolnosti danas. Šta to znači? To znači da će cene gasa u novoj godini, što se domaćinstava tiče, i dalje utvrđivati država, odnosno agencija pri Ministarstvu za energetiku, ona kao regulator tržišta i regulator odnosa i zaštitnik građana na neki način. A što se tiče većih potrošača, oni koji ispunjavaju kriterijume po osnovu veće potrošnje, to su oni koji imaju preko 10 miliona evra ukupnog prihoda ili preko 50 zaposlenih radnika, neće svi imati istu cenu gasa. To malo sada zvuči neobično s obzirom da imamo neko nasleđeno stanje koje je unificirano. Tržište i zakonodavac je dao mogućnost da od nove godine praktično ti veliki potrošači, zavisno od toga koliko su veliki potrošači, koliko su ujednačeni potrošači, koliko su sigurni potrošači u smislu naplate potraživanja i ukoliko se
i koliko se uklapaju u neku koncepciju širenja distributivne mreže distributera, imaće različite cene. Tako da će oni koji troše više, koji troše ujednačeno, imati i manje cene gasa. To će biti, to je pitanje otvaranja tržišta. Možda okolnosti nisu zrele u Srbiji za tako nešto, međutim, eksplicitno je rečeno da je to zadnji moment na kojem insistira Evropska energetska zajednica, da ta priča mora da se otvori 1. januara 2015. godine. Kakvi su Subotičani platiše? Pa moram da vam kažem, gledajući kakve izveštaje šalju ostali distributeri iz Srbije, ima nas 34 po spisku koji su prijavljeni kod agencije sa licencama. Mi smo u samom vrhu po stepenu naplate, odnosno Subotičani su dobre platiše. I građani i preduzeća, uvažavajući okolnosti da neka preduzeća prema svom mestu i ulozi na tržištu, prema vrsti proizvodnje, prema branšovnom statusu, praktično nisu u situaciji sada lako da plaćaju gas, jer, pazite, to malo pre sam rekao, dinari 30, dinari 60, to na izgled izgleda malo i beznačajno. Međutim, kod poslovnih potrošača, kod pravnih lica, to se odmah milionima meri, milionima dinara. U razlici u ceni. Dinar na 2 miliona kubika, to su 2 miliona dinara. Tako da je to veliko. Htela sam da vas pitam, da li možda imate podatke, ne morate sad baš tačno, koliko vam Subotičani duguju, kad kažem Subotičani mislim na domaćinstva, koliko privreda? I šta da rade oni recimo koji imaju jako velika dugovanja i sad ne mogu da isplate, jer znamo penzije idu na manje od 1. novembra, plate u javnom sektoru? Naši građani u ukupnoj masi nisu veliki dužnici. To je ispod mesečne realizacije faktura koja ide prema njima, zavisi koji mesec je u pitanju. A što se tiče poslovnih potrošača, odnosno firmi praktično, tu imamo različite okolnosti. Određenim pravnim licima, firmama dajemo značajnije reprograme uz obračun kamata, nažalost, i omogućavamo im da izdrže, da mogu do naredne grejne sezone da isplate svoje obaveze i moram da vam kažem da u tome prilično uspevamo. Tamo gde osetimo da problem može da eskalira, da postoji, da može da dođe do određenih posledica, mi se kod tih pravnih lica obezbeđujemo tvrđim sredstvima za obezbeđenje plaćanja. Menicama praktično. Dobro, a recimo šta je sa isključenjima? Jedan broj građana, doduše manji, ne može da izdrži utakmicu sa cenom gasa. Jedan drugi broj građana zbog izmenjenih ličnih okolnosti, statusnih, ekonomskih, ostajanje bez posla, različite porodične situacije itd. nije u stanju dalje da se greje gasom i oni građani sami se prijave da napišu dopis da nisu u mogućnosti to dalje da prate. I tu praktično stvar ide bez problema. Mi ih isključujemo i stvar ostaje bez posledica i po njih i po firmu. Naravno, obavezu su da ispune dugove koje se zateknu na dan isključenja. A Subotica Gas je krenuo i sa jednim projektom da daju besplatan priključak svima onima koji žele da se priključe. Da li se građani odlučuju da budu vaši korisnici? Jeste, ja mislim da većina naših građana zna da mi praktično dajemo taj besplatan priključak. To je poslovni poduhvat novina u ovoj godini. On je dao određene rezultate u odnosu na 2013. godinu. Broj priključaka je praktično utrostričen. Međutim, nije onakav kako smo mi zapravo i očekivali. O čemu se radi? Postoje određeni obeshrabrujući, da tako kažem, faktori koji obeshrabruju građane da se upuste u projekat instaliranja gasa. To je prvo što je potrebno napraviti unutrašnje instalacije koje nisu jeftine. Drugo, sama medijska priča, evo mi sad pričamo o stalnom poskupljenju, ja kažem poskupljenje će verovatno biti i dalje, jer to je notorna istina koju svako drugo ko bi rekao ne bi bilo istina. To obeshrabruje građane koji kažu gde je onda kraj tome, kada će se ta priča završiti. Ja mislim da priča o tržištu koja se otvara nosi za posledicu jednu da mi se moramo navići da cena gasa praktično zavisi od odnosa dinara i dolara i da ta cena će dugo vremena ići sa tom korelacijom.
Dobro, ali ono što me zanima, htjela sam da pitam da li ste imali puno građana da su se priključili ili nisu? Imali smo značajan broj priključaka. Do ovog momenta to je negdje oko 160 priključaka. Primjera radi, u prošle godine je bilo ukupno 49. Znači, to je trostruki broj u odnosu na prošlu godinu. Da ohrabrim naše građane da je gas energent budućnosti i da ćemo mi sa ovom akcijom nastaviti i u narednoj godini. To će biti i dalje naša akcija, naravno samo za građane, ne i za firme i za pravna lica, jer to bi bio i suviše veliki izdatak, to bi bili veliki troškovi koje firma ne bi mogla da, ne da iznese, nego ne bi mogla u narednom periodu da putem prodaje gasa nadoknadi takvu jednu investiciju. Znači, za građane naše bit će i sljedeće godine besplatnog priključka. I još nešto, po pitanju naplate potraživanja, pripremamo za građane jednu olakšicu, jedan benefit, na ime one građane koji, čak i pravna lica, koji budu brže plaćali, koji budu brže isplaćivali svoje obaveze, uvešćemo značajno manje kamate, da bi ljudi imali motiv da ranije ispunjavaju svoje obaveze. Kao elektrodistribucija, ako se plati do 25%. Nešto slično. Dobro. E sad, evo, grejna sezona, mislim da sutra će da počne, jer nam najavljuju dosta niže temperature nego ovih dana. Da li ste spremni i da li će biti gasa? Da vam kažem, takvo pitanje sam imao pre neki dan. Subotica gas nema grejnu sezonu. Mi radimo 365 dana podjednako. Znači, naši gasovodi su puni gasa i pod pritiskom cele godine. Samo zavisi od potrošača, da tako banalno kažem, ali plastično da bude, koliko odvrnu slavinu, toliko će imati potrošnju. Da li će biti gasa? Pa da vam kažem, ja sam optimista. Ima nekoliko scenarija što se tiče sigurnosti snabdevanja gasa. Jeste da su rekli da bi Srbija bila među ugroženim zemljama, osim Moldavije, Estonije, Grčke, koje nemaju svoj gas ili nemaju značajnijoj količini. Međutim, Srbija ima Banatski dvor, ima skladište gasa koje u momentu ima 450 miliona kubika gasa. Imamo izjavu ministra Antića, ministra energetike, da je sa Mađarskom dogovoreno i ugovoreno uskladištenje 150 miliona kubika gasa kao dodatna količinama u Banatskom dvoru, što je opet jedan stimulans dalje. I treće, imamo mogućnosti kupovina gasa i na tržištu kod trećih dobavljača. I četvrto, kod Rusa imamo još jedan aranžman ugovoren da i tu, ako ne bude dovoljno, imamo jednu dodatnu količinu gasa, ali bez obaveze i isporučioca i kupca da 100% tako uzme. Znači, samo je dogovor onako džentlmensko uslovni. Kad sve te količine saberete, to je prilično ohrabrujuća cifra što se tiče dovoljnosti. A što se tiče isključenja i onoga čega naši građani najviše strahuju, moram da kažem da na zahtev Evropske energetske zajednice, i to je preneto putem jedne direktive upućene preko ministarstva direktno do distributera, postoji 16 grupa potrošača koji su, ja mislim, standardizovani u Evropskoj energetskoj zajednici, koje grupe bi imale prioritet u smislu dobijanja gasa, odnosno kod isključenja. Potrošači, domaćinstvo, naši građani su u prvoj grupi, što znači treba prethodno da se isključe 15 grupa, pa tek onda da se dođe do prve grupe, što ja mislim da je manje realno, tako da naši građani, domaćinstva, mogu da budu sigurni da će za njih gasa biti. Da li će biti za svu industriju, to će biti pitanje prioriteta. Hvala što ste bili gosti emisije Eko popodne.